U Međunarodni aerodrom Banja Luka u narednom periodu trebalo bi da bude uloženo oko 7 miliona maraka. Plan je proširenje aerodromskog prostora, ali i značajno ulaganje u opremu. Ovo je zaključak sastanka premijerke Republike Srpske Željke Cvijanović i ministra saobraćaja Neđe Trninića sa rukovodstvom Banjalučkog aerodroma. Cilj je, kažu, veći transport robe i razvijanje putničkog saobraćaja. Cilj je postavljen, ulaganje u infrastrukturu i opremu. Procjene su da bi ova investicija koštala nekoliko miliona maraka. Po našim procjenama, ukupna investicija bi trebala biti između 6 i 7 miliona. Plan o proširenju aerodroma Banja Luka uskoro će pred vladu Srpske. Investicije smatraju vladi su velike, ali i realne. Zgrada sama po sebi ili samo skladišni prostor sam po sebi definitivno nije dovoljan. Mora da bude sva ostala i logistika i biće, ali isto tako i oprema koja vjerovatno čini najveći dio zapravo svih tih investicija koje ćemo imati ovdje. U smislu i putničkog i kargo saobraćaja, oni imaju vrlo ambiciozne i realne planove. Da Banjalučki aerodrom ima perspektivu, dokaz su i kargo usluge. 9 mjeseci od kako je potpisan ugovor sa turskim kompanijama, izvoz mesa bez problema ostvaruje zapažene rezultate. Izvršili smo 101 let, odnosno prihvat i otpremu 101 leta sa red veličina cirka 4.500 tona rasklađenog mesa. Osim kargo poslova sa turskim kompanijama, uskoro će biti potpisan ugovor i za izvoz mesa u Rusiju. Neće biti zapostavljen ni putnički saobraćaj. Prioritet jačanje odnosa i aranžmana sa Srbijom.